U organizaciji Jagodinskog sportskog saveza, a pod pokroviteljstvom Skupštine grada Jagodine, u hali sportova u Jagodini održano je okružno prvenstvo malih olimpijskih igara. Danas u Jagodinskoj sportskoj hali JASA održava se okružno prvenstvo malih olimpijskih igara u uzrastu od 1. do 3. razreda. Sa teritorije Ćuprije, Paraćina, Svilajnice i Jagodine. Imamo 4 ekipa iz pomenutih gradova i svaka ekipa sadrži 6 devojčica i 6 dečaka. Discipline su, sastoji se od poligona, od trčanja preko klupe, provlačenje ispred okna, pretrčavanje prstenova, nošenje medicinke i gađanje mete lopticom. Iz organizacije kažu da u Jagodini među najmlađima ima velikog interesovanja za sport. Može se kaže da ima, zato što je veoma masovno. Iz godine u godinu je sve više i više dece, što nas raduje. Treba reći da je grad Jagodina već u aprilu samo u jednom mesecu realizovao sve 4 tačke strategije razvoja sporta, a koje se odnose na sport od predškolskog do vrhunskog.